Dobar dan i dobrodošli. Ja se zovem Selma Čampara i predstavnik sam Ureda American Councils for International Education u Bosni i Hercegovini. Tokom ove prezentacije dobit ćete više informacija o YES programu i našem uredu. American Councils for International Education je neprofitna organizacija sa sjedištem u Washington DC u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi imamo urede u desetine zemalja širom svijeta, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Naš glavni ured u BiH nalazi se ovdje u Sarajevu gdje ja sama radim, zajedno sa ostalim kolegicama i kolegama. A osim mene na programu također radi Marija Karić koja je koordinatorica YES programa u Banjoj Luci. Imaćete priliku da upoznate Mariju tokom ovog trećeg kruga takmičenja za YES program, kao i naravno kasnije finalisti i učenici zamjene koji budu izabrani za program. American Councils osim YES programa implementira i nekoliko drugih programa vezano za obrazovanje, poput YES Abroad programa putem kojeg američki srednjoškolci borave u Bosni i Hercegovini, u Banja Luci ili Sarajevu po 10 mjeseci. Isto tako radimo na programu za studentice univerziteta u Banja Luci i Sarajevu gdje se pripremaju za svoj prvi posao, recimo tako. Imamo isto jedan program vezan za medijsku pismenost koju radimo na regionalnom nivou, zatim programe putem kojih američki studenti uče BHS jezik i književnost i tako dalje. A sada ćemo krenuti da pričamo više o YES programu za koji ste vi aplicirali. YES program postoji u Bosni i Hercegovini od 2008. godine, s tim da je prva generacija učenika otputovala u Sjedinjene Američke Države putem YES programa 2009. godine i oni su naša prva generacija. Do sada oko 145 učenika iz cijele Bosne i Hercegovine učestvovalo je na YES programu. Sad, puno ime YES programa jeste Kennedy Lugar Youth Exchange and Study program. Skraćenica je znači YES. YES program je osnovan 2002. godine od strane Američkog kongresa. Program je u potpunosti financiran od strane vlade Sjedinjenih Američkih Država, a u Bosni i Hercegovini implementiran je od strane naše organizacije, znači American Councils for International Education. Mi zajedno sa našim partnerskim organizacijama koje se nalaze u SAD-u implementiramo program. Zajedno te partnerske organizacije se zovu organizacije zadužene za smještaj učenika, znači one pronalaze host porodice i škole za naše učenike tokom boravka u Americi. Inače u Bosni i Hercegovini mi blisko surađujemo sa Američkom ambasadom, gledajući naravno da je YES program financiran od strane vlade SAD-a i samim tim ambasada je, rekla bih, dobro uključena u dešavanja vezana za ovaj program. Do sada na YES programu učestvovalo je nekoliko hiljada učenika iz skoro 40 zemalja širom svijeta koje uključuju osim Bosne i Hercegovine Bugarsku, Kosovo, Albaniju i Sjevernu Makedoniju što se tiče Balkana. Osim YES programa na Balkanu također postoji i FLEX program, to je naš, kažemo, jako sličan program, samo što se on implementira u Srbiji i Crnoj Gori i također je financiran od strane američke vlade. Što se tiče YES programa u Bosni i Hercegovini, on postoji već od 2008. godine ovdje, gdje je prva generacija učenika otputovala u SAD 2009. i 2010. godine. I kako sam već navela, na YES programu je do sada učestvovalo 145 srednjoškolaca iz cijele BiH. Od Trebinja, Bihaća, Zenice, Sarajeva, Foče, pa sve između toga. Šta uključuje YES stipendija, to jest YES program? Učešće u YES programu uključuje povratnu avionsku kartu iz Bosne i Hercegovine do zajednice gdje učenik boravi u Americi.
zdravstveno osiguranje za bolesti koje su novo nastale tokom recimo boravka na programu. Ukoliko učenik ima neke hronične bolesti, poput recimo šećera ili uzima lijekove za štitnu žlijezdu ili nešto tako, troškovi vezano za te bolesti nije pokriveno od strane ovog osiguranja. Jako važno naglasiti. Tokom boravka na programu tih 10 mjeseci učenici dobiju mjesečni džeparac koji su oni slobodni da koriste za potrebe vezano za učestvovanje u društvene aktivnosti, kupovinu njihovih ličnih potrepština itd. Naravno, tokom boravka na programu učenici imaju obezbijeđen smještaj jer borave sa američkom domaćinskom porodicom i isto tako osiguran je upis u američku srednju školu. Osim toga, učenici prije odlaska na program učestvuju u nekoliko aktivnosti vezane za pripremu za boravak u SAD, kao i aktivnosti nakon povratka s programa. Samim tim učenici isto tako dobiju malu stipendiju od $300 za cijelu školsku godinu koja im pomaže da plate za troškove, recimo ukoliko im treba neka članarina za upis u neki klub ili sport dok su na programu. I napokon nakon povratka sa programa učenici su uključeni u našu takozvanu alumni zajednicu gdje dobivaju podršku za provođenje projekata nakon povratka sa programa s ciljem poboljšanja njihovih zajednica u BiH. Ko može učestvovati na YES programu? Učenici koji su se prijavili u Bosni i Hercegovini treba da popune sve sljedeće kriterije. Oni moraju biti državljani Bosne i Hercegovine i moraju pohađati srednju školu u Bosni i Hercegovini u trenutku prijave. Kandidati moraju biti rođeni između 1. januara 2005. i 15. jula 2007. godine. Oni moraju biti učenici prvog ili drugog razreda srednje škole u Bosni i Hercegovini i moraju imati najmanje dobar uspjeh u školi. Također, iako YES program nije jezik gdje je fokus učenje engleskog jezika, učenici moraju biti govornici engleskog jezika na nivou gdje mogu da prate nastavu na engleskom jeziku u američkoj srednjoj školi. Učenici koji se prijavljuju na YES program ne mogu učestvovati na ovome programu ukoliko su oni američki državljani i ukoliko su boravili u Sjedinjenim Američkim Državama 90 ili više dana u proteklih 5 godina. Šta zapravo znači biti polufinalistan YES programa? Polufinalisti su učenici koji su se prijavili online u periodu od 1. septembra do 1. novembra ove godine, koji su napisali 3 eseja i odradili test engleskog jezika i koji su izabrani da učestvuju u trećem krugu testiranja. Ovaj treći krug testiranja sadrži se od pisanja dodatnih eseja online, individualnih intervjua sa osobljem American Council ureda koje će također biti održano online i podnošenje prijavnih obrazaca, to jest aplikacijskih formulara za koje ćete dobiti upute ubrzo. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja ili nejasnoća vezano za YES program, molimo vas da se javite putem maila na adresu yes.ba@americancouncils.org ili putem telefona 060-328-9804. Molimo da imate na umu da ovaj broj telefona je uključen samo između 10 i 17 sati radnim danima. Hvala. Hvala vam puno.